أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa Ramazanom, koji nas je počastio sa Kur'anom, koji nam je dao priliku da živimo ove dane mubarek mjeseca Ramazana u nastojanju da izgradimo najvredniju osobinu koju insan kod sebe može da ima, to je takvaluk, svijest o Allahu. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji je učitelj naš, koji je uzor naš, onaj od koga učimo na ovoj našoj halki hadisa i nastojimo da svoj život, makar za jedan mali procenat, popravimo nabolje sa nijetom, sa namjerom da budemo od onih koji su njemu blizu na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo dalje da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čuvajući kontinuitet ovih naših druženja u Tabačkom mešćidu. Kao što već znate, već nekoliko sedmica usamljeni smo ovdje na halki hadisa, ali nisu naša srca sama. U jednom ajetu uzvišeni gospodar kaže: "Wa'allafa bayna qulubihim." Zaista je Allah ujedinio, sjedinio njihova srca. I onda kaže gospodar u nastavku: "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim." Kad bi ti potrošio sve na dunjalku da ujediniš srca nekih ljudi, ti to ne bi mogao da postigneš. Walakinna Allah allafa bainahum. Ali Allah to učinio. Ovo govorim u smislu da gospodar je taj koji je dao da razlog našeg okupljanja je nauka, znanje, ljubav radi Allaha dželešanuhu, bezinteresno druženje gdje želimo da osjetimo ljepotu, da se napojimo sa vrela Islama, sa vrela Kur'ana i Sunneta, i onda ako fizički možda nismo blizu jedni drugima, vjerujem da su naša srca u nekom virtualnom svijetu, osjetimo da smo blizu jedni drugima. A to je zato što ako Bog da, nadamo se da su u duhovnom svijetu naše duše blizu jedna drugima i da ako Bog da zajedno koračamo putem dobra. I zato budimo od ljudi koji nastoje da uvijek budu u dobrom društvu. Neka te gospodar dovede u okolnosti da nema ljudi oko tebe. Neka da ti gospodar dadne situaciju da ostaneš sam, da budeš u izolaciji, da budeš bez svojih prijatelja. Desi se tako, napustite svi, odu od tebe. Okolnosti života te u takav ambijent dovedu. A razlog za to je, kao što kaže jedan velikan, neka te gospodar udalji od ljudi da bi ti povećao blisko sa njim. I to su zaista ovi dani koji su pred nama i koji su iza nas su prilika, to stalno ponavljamo. Ponavljanje je majka znanja. Ovi su dani zaista prilika bili i dani koji su pred nama da mi što je moguće više ojačamo vezu sa Allahom dželešanuhu. Nalazimo se u mubarek mjesecu Ramazanu. Ramazan je posebno vrijeme. Prva trećina Ramazana je Allahova milost. Kažu učenjaci, prva ramazanska trećina milost je za ljude, vjernike koji imaju više dobrih djela nego grijeha. Pa Allah takvima oprosti grijehe. Druga trećina Ramazana je, kažu, Allahu dželešanuhu oprost. Kažu, to je za ljude, vjernike koji imaju podjednako dobrih i loših dijela, pa im Allah oprašta grijehe. A posljednja trećina je izbavljenje od vatre. I zato kažu učenjaci da je ta posljednja trećina za mu'mine, za vjernike, koji svjedoče gospodara, ali u isto vrijeme imaju dobrih dijela, ali više grijeha. Tako da Ramazan je prilika za sve one koji svjedoče da nema Boga osim Allaha, da im se otvori vrata Allahove milosti i da budu od onih kojima će gospodar grijehe oprostiti i svako dobro podariti. Ova prva ramazanska trećina već polako prilazi svome kraju. Zato Allah kad u Kur'anu govori o Ramazanu kaže: "Ejame ma'dudat", određen broj dana. Kao što je naš život određen broj dana. I blagoli s onim ljudima koji su svjesni prolaznosti svoga dunjaličkog života. Blagoli s onim ljudima koji su svjesni prolaznosti dunjaličkog života. Takvi ljudi će sretno živjeti na dunjaluku i znaće zbog čega živi, odnosno zbog kojeg cilja na ahiretu. Ljudi koji zaborave da su prolazni, da su stvoreni, da kratko budu na dunjaluku, dopustit će sebi da se zamaraju, da se sikiraju, da se lome zbog stvari koje ne zaslužuju da im se čovjek posvijeti. Hiljadu puta smo ovdje kazali, znaj da sve što te obuzme u potpunosti, sve što te u potpunosti obuzme,
Da li je to u pitanju posao, karijera, da li je u pitanju neka osoba, da li je to u pitanju dijete tvoje, da li je to u pitanju imetak, položaj, pozicija, auto, kuća, sve što te obuzme u potpunosti. Dakle, mi ne pozivamo da ljudi ne žive normalan život, ali sve što te obuzme u potpunosti, znaj da te nije vrijedno osim Allaha Đelešanu. Jedino ako te razmišljanje o tome da dođeš do Allahovog zadovoljstva obuzima u nekom trenutku, pa te to veže za tvoj porodicu, pa te veže za tvoj posao, pa te veže za ljude drage oko tebe, pa te to veže za ono što radiš u svakodnevnom životu, to je ispravan rezultat. Ali te ništa ne smije u potpunosti obuzeti osim nastojanje da Allah bude zadovoljan s tobom. I zato Ibn Kajim, taj velikan, kaže: ljudi na dunjalku pate onoliko koliko su vezani za dunjalku. I zato nam Allah daje Ramazan, kaže, određeni broj dana. Da nas podsjeti, Ramazan će biti tu 30 dana. Evo, već 7-8 dana Ramazana iza nas. Allah najbolje zna i ostatak Ramazana će nam proći. Kao što kažu velikani, Nuh alejhi selam je živio život. Kad su ga pitali kako ti je prošao život, 950 godina, kaže, kao da sam jedna vrata ušao, na druga izašao. Dakle, vrijeme je relativan pojam. I Ramazan će brzo da nam izmakne iz naših života, iz naših ruku, iz naše duhovne blizine. Kao da nas Allah kroz to podsjeća, tako će vam čitav život da prođe. I zato onaj ko ne shvati ozbiljno svoju prolaznost, imaće strašnih problema u toj svojoj prolaznosti. I zato je zaista ramazanska lekcija, jedna od velikih ramazanskih lekcija jeste voliti ljude, raditi svoj posao, ulagati u svoju nauku, u svoje znanje, ali ne vezati se ni za koga osim za Allaha Đelešanu. I ovo stalno ponavljamo, znate zašto? Zato što to je tako lako teorijski kazati, ali tako teško srčano postići. I to zahtijeva stalno ponavljanje, stalno obnavljanje, stalno jačanje svijesti i veze sa uzvišenim gospodarom. I u tom smislu Ramazan koji je, evo, pred nama i koji hvala Allahu protiče u ovom halu kako nam je gospodar odredio, prilika je zaista da razmišljamo. Jedna od posebnih stvari koju bih volio, evo, prije nego što uđem u hadis kojeg smo za danas pripremili, volio bih da o jednoj ramazanskoj dimenziji posebno razmišljamo dok smo u tom stanju izolacije, dok smo u stanju da smo manje sa ljudima generalno. Ne hoda se više po iftarima, nema masovnih okupljanja, često većinu namaza obavljamo u samoći svoje sobe, eventualno sa najbližim članovima porodice. I to je zaista prilika da razmislimo o jednom važnom fenomenu koji u naše društvo treba da prenesemo danas. Dok postimo, mi ostavljamo hranu, piće, bračni drugovi ostavljaju intimne odnose, ostavljamo sve svoje strasti radi Allaha uzvišenog. Hadis koji smo ranije čitali o tome govori. U isto vrijeme, u mjesecu Ramazana, desila se prva objava Kur'ana. Znamo svi da prva objava glasi Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, kad je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem 610. godine došao melek Džibril i počeo mu sa objavom Kur'ana: uči ime gospodara koji stvara. Hajmo pokušati, evo, razmišljati o tome koja je poveznica posta mjeseca Ramazana i prve objave koja dolazi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u mjesecu Ramazanu. Jedno od razmišljanja koje nam može u ovim danima da dođe ogleda se u sljedećim, a to je da insan dok posti ostavlja robovanje svemu osim Allahu Đelešanu. Jer tvoj tenefs poziva možda da konzumiraš hranu, gladan si, ali ostavljaš radi Allaha. Tvoje te strasti pozivaju da činiš ono što je možda i dozvoljena strast, ali radi Allaha ostaviš. Tvoj te ego poziva da ogovaraš, da lažiš, da potvaraš ljude, da bi do nekog interesa došao. Tvoja dunjalučka ambicija te na to poziva, ali radi Allaha ostaviš to. Dakle, dok postiš, nikome ne robuješ osim gospodaru svih svjetova. To je onaj post koji se traži od nas. Insan je slabaša, pa naravno da pogriješi, pa uradi nekada grije dok posti. Ali pojenta te borbe unutar čovjekovog bića. A u isto vrijeme u Ramazanu počela objava uči ime gospodara koji stvara. Kao da nam gospodar svih svjetova poručuje da bismo se mogli osloboditi robovanja ljudima izvan Ramazana, mi moramo da počnemo da učimo, da čitamo, da imamo vještine. Zašto je neko spreman da kaže svome poslodavcu, kad ga naredimo i kaže, vidi, moraš da slažeš, da sakriješ ovo, zato što to bi nama napravilo problem. Mlijeko, kaže, mlijeko je bijelo, ali ćeš ti da kaže da je crno, karikiran da bi razumijeli, zato što to je nama u interesu. Zašto će ovaj insan to da pristane? Zato što prije toga nije imao znanje, vještine zbog koje bi on kazao, dobro, ja neću to pristati na to, ja robujem Allahu i ne trebaš mi ti, jer imam znanje, vještinu da bez tebe mogu da živim. To može da bude u smislu nauke, fakulteta, ali ne mora biti samo fakultetski. To može da bude u smislu vještine koju čovjek nauči od kuće, u smislu zanata kojeg neko nauči gledajući nekoga starijeg, u smislu komunikacije sa ljudima, bilo šta.
Jedan od problema našeg vremena je što mladi ljudi smatraju da je jedino fakultet preduslov za uspjeh. On olakšava, on otvara puteve u tom nekom konvencionalnom smislu, u tim nekim poslovima gdje je potrebno zaista formalno obrazovanje i treba da uči naša omladina. Ali stalno govori dakle da je poenta u tome da ti imaš neku vještinu koja je zaista ono što tebi vrijednost daje. I onda kao da nam Allah kaže da biste se oslobodili robovanja ljudima u Ramazanu i izvan Ramazana. Jer dok postiš, oslobađaš se, ne robuješ nikom osim Allahu. Što ne jediš radi Allaha, što ne lažiš radi Allaha, što ne ogovaraš, radobi, zato što to nefs odgovara, ali radi Allaha neću. Što ne gledaš haram na ulici, nefs te tjera, ali neću radi Allaha. Obaraš pogled, čuvaš jezik, čuvaš gdje ideš. Nastojiš da radiš dobra djela u Ramazanu radi Allaha. Kao da ti Allah kaže, tako kao što robuješ gospodaru u Ramazanu, nemoj nikome biti rob osim gospodaru mimo Ramazana. Što je preduslov za to? Uči ime gospodara koji stvara. Radi na sebi insanu. Ulaži u svoje vještine, ulaži u svoje znanje. Koliko ovo bitno da ljudima kažemo šta ti nudiš u svome društvu, šta ti možeš da uradiš. 95% ljudi koji dolaze evo nama u rukovođenju i na neki način sa ljudima, u generalnu stvarima koje radimo sa ljudima, u rukovođenju džamiju, medžlisom, u rukovođenju generalno radom sa mladim ljudima, vjerujte, 95% ljudi dolazi da nešto traži. 5% ljudi nešto daje. 5% ljudi je spremno da dadne svoje vrijeme, spremno da dadne svoj imetak, spremno da dadne svoju vještinu na putu dobra. E ti sebi u Ramazanu kažeš, podigneš svoje ambicije, kažeš, hoću da budemo ni 5% ljudi koji su spremni da daju. Pa nek to bude sitna stvar kod gospodara ako Bog da velika. I zato zaista evo, ovo ramazansko vrijeme, vrijeme razmišljanja, cilj Ramazana je osloboditi se robovanja strastima, ljudima, prolaznom dunjalku, jer Ramazan je ejame madu, dat određen broj dana, tako isto određen broj dana i naš život, i zato je bitno da svoj život usmjerimo u pravcu kako je za nas najkorisniji i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nam podari snage da ove stvari razumijemo, da se zaista u Ramazanu oslobodimo okova koji nam teret u duši donose. Vraćam se na onu izreku. Dovoljno je da bude to za razmišljanje danas. Čovjek na dunjalku pati koliko je vezan za dunjalk. Treba da radiš, da privređuješ, ali nije to tvoj cilj. Ti radiš i privređuješ jer želiš Allahu zadovoljstvo. Jer svojim radom, privređivanjem želiš da pomogneš sebe, svoju porodicu, svoj ummet, svoju zajednicu da pomogneš. Onda ti gospodar olakša i dunjalčki halovi ti lako prolazi. I u tom smislu zaista ramazansko vrijeme prilika da mi tu svijest i osjećaj ojačamo. Molim Allah da nas na tom putu pomogne. Proučimo Fatihu ili dovu imamu Buhari. Za imama Buhari ću hadijsku zbirku čitam. Ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Evo, čuvajući kontinuitet ovog našeg druženja u Tabačkom mešćidu, mi ćemo nastaviti da čitamo hadise iz zbirke imama Buhari. Sahih, vjerodostojni hadise. Kazali smo, zbog ove maredne okolnosti ne idemo više redom, nego probiremo neke hadise koji nam mogu u jednom trenutku biti od koristi. Evo, za danas smo izdvojili hadis iz knjige koja govori o postu, Kitabu Saum. Hadis koji nam opisuje hal poslanika, sallallahu alaihi sallam, u Ramazanu. Tako je važno da jačamo tu svoju konekciju sa Allahom i poslanikom. Kaže imam Buharija, bab eđvedu ma kane nebiju, sallallahu alaihi sallam, jekunu fi Ramazan. Kaže, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je bio najdarežljiviji u Ramazanu. I sad hoću ovaj hadis sam namjerno izabrao da pokažem, da podsjetim sebe i svoje ahbabe, braću i sestre koji ovo gledaju i slušaju, kakav je bio poseban poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Ramazanu. Prije toga da vidimo zašto je važno da tu vezu nikad ne zanemarimo. Vezu sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jer to ti otvara vrata dobra na oba svijeta. To ti otvara vrata do Allahovog zadovoljstva. To ti otvara vrata do njegovog zadovoljstva na prvom mjestu, do nagrade, ali ti otvara vrata do sreće u tvom svakodnevnom životu. Jer što se više ponašaš kao što se on ponašao, manje ćeš griješiti u odnosu sa ljudima. Manje ćeš naići na nerazumijevanje, osim kod ljudi kojim udaraš na interese. I mi to uvijek istaknemo. Kod dobronamjernih ljudi, stil poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem života je nešto što će uvijek naići na razumijevanje. Isto kao što da bi neka zemlja mogla da dadne plod, kada ti u njega zasiješ neko sjeme, ta zemlja mora biti dobra. Ali ti kad siješ neko sjeme u kamen, ne može tu da nikne. Tako i sa ljudima. Dakle, treba da razumijemo da ima ljudi s kojima jezik ljubavi, ljepote i dobrote nekada neće na razumijevanje. Ali mi nećemo od stila poslanikovog alejhi selam života odustati zbog toga što neki ljudi imaju srca poput kamena, kao što rekao. Razmišljanje jedno ramazansko, subhanallah, kakav je stepen poslanika sallallahu alejhi selam kod gospodara svih svjetova. Kad je bio u Mekki,
Znate sam da je naredba bila da se kibla, da se u namazu muslimani okreću prema Bejtul Makdisu, prema Jerusalemu, prema Kudsu. Kažu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad god bi klanjao namaz u Meki, on bi se okretao s one strane Kabe, da bude okrenut i prema Kabi, ali da bude okrenut i prema Jerusalemu. Zato što je volio Kabu, volio je mjesto, grad u kojem je rođen, osjećao je tu emociju. I kaže, ode sa one strane tako da ispred njega bude Kaba, ali u isto vrijeme je ispoštovao naredbu da se okrene kiblom prema Jerusalemu. Kad je prešao u Medinu, kad je hidžru učinio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, srce njegovo kaže bivalo tužno, jer mora se okrenuti prema Bejtul Makdisu da ispoštuje naredbu gospodara svih svjetova, a kada se okrene prema Jerusalemu, leđima bude okrenut prema Kabi u Meki. I kaže njegovo kaže srce i pogled mu je bio tužan, ali se kaže iz edeba prema Allahu nikad na to nije žalio. I gospodar svih svjetova vidio hal svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I gospodar zbog toga ajet objavi. I kaže, kad nera te kallube veđike fissema. Kaže, vidimo Muhammede kako dižeš pogled svoj prema nebesima. Felenu veli jenneke kibleten terdaha. Pa ćemo, o Muhammede, mi da kiblu promijenimo da bi ti zadovoljan bio s vama. Allah u Kur'anu do sudnjeg dana objavio ajete da poduči tebe i mene kakav je stepen Resulullaha kod gospodara zbog tužnog njegovog pogleda prema nebesima, jer kibla nije u Meki nego u Jerusalemu, gospodar je kiblu promijenio da bi tebe i mene naučio zašto treba da voliš Allahu poslanika. I zato ne treba njemu naš salavat na njega, ne treba njemu naše čitanje hadisa, treba tebi i meni da mi sebe oplemenimo, da mi do Allahu zadovoljstva dođemo uz njegovu pomoć i dozvolu. I čuvajmo tu vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i ovdje za razmišljanje kad god ti imaš neku potrebu. Kao što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem tužno gledao prema nebesima, Allah je promijenio kiblu zbog toga. Kad imaš potrebu kod gospodara svih svjetova, znaj da samo uzda, ako je iskren, Allah zna za taj uzda. Allah zna za tvoju suzu prije nego što pustiš suzu za nečim što tražiš od gospodara. Ako si iskren, Allah za tu suzu zna. Prije nego što izgovoriš dovu i nešto tražiš od gospodara, ako si iskren, Allah za tu dovu zna. Zna za tvoj uzdah, za tvoju tugu u grudima. I zato je bitno da uvijek imamo na umu, gospodar je taj koji sve može. Ja mijenjam ono što ja mogu, pa vjerujem da će mi gospodar promijeniti ono što ja ne mogu. I to je ono što mi u Ramazanu posebno jačavamo. Ovaj hadis, 1902. hadis, glasi ovako da ga pročitamo. Hadethena Musa ibn Ismail, hadethena Ibrahim ibn Sa'ad. أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة أن ابن عباس رضي الله عنهما قال Zbog ovog bereketa čitamo sened, pričao nam je Musa ibn Ismail, njemu Ibrahim ibn Sa'd, kojeg obavijestio ibn Šihab, prenoseći od Ubejdullaha ibn Abdillaha ibn Utbe, da je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma kazao. Dakle, od ibn Abbasa se prenosi da je rekao, Svan, pazite sad ovo. Kane nebiju sallallahu alaihi sallam eđveden nasi bil hajri wa kane eđvedu ma je kunu fi Ramadan. Kaže, Resulullah je inače bio najdarežljiviji čovjek. A kaže, posebno u Ramazanu bio darežljiv. Prva poruka iz ovoga hadisa, braćo i sestre, ovo je bio opis ashaba kad su gledali poslanika sallallahu alaihi sallam. Ljudi oko nas vide naše stanje. Ti možeš misliti da ljudi ne vide kad ti lažiš. Ti možeš misliti da ljudi ne vide kad si ti pokvaren prema njima. Možeš misliti da ljudi ne vide kad zanemaruješ potrebe drugih. Ti možeš sebe ubjeđivati, ma šta fali, ma nema problema. Ali Allah je dao da je njegov zakon, da će ljudi vidjeti tvoje pravo lice. Ti možeš bježati od svoje realnosti da si, na primjer, loš insan, bježiš od toga. Allah je dao da će to ljudi. Kao što će vidjeti ljudi dobročinstvo ljudi. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu: "Idha sami'ta jiranuka yaquluna qad ahsanta, faqad ahsanta." Kad tvoje komšije kažu da si dobar čovjek, zaista si dobar čovjek. Kad kažu da si loš, loš si čovjek. Tvoji najbliži ljudi oko tebe najbolje znaju tvoje pravo lice. I zato vodimo računa ne zbog ljudi, nego zbog Allaha, kako će nas ljudi opisati. Ashabi poslanika, sallallahu alaihi sallam, opisuju kao nekoga koji je darežljiv, a u Ramazanu je posebno darežljiv, subhanallah, bio. Pa se nastavlja hadis, kaže, hine ilqahu Džibril, kad je tada bi sretao Džibrila, susretao bi se sa Džibrilom, wa kane Džibrilu alaihi selam, ilqahu kulle lejletin fi Ramadan. A Džibril alejhi selam bi susretao poslanika sallallahu alejhi ve sellem svake noći u Ramazanu, hatta yansalikha ya'ridu alejhi an-nabiy sallallahu alejhi ve sellem al-Qur'an. Pa kaže, on bi, Resulullah bi pred njim učio Kur'an, ono što je znao od Kur'ana izlagao bi mu. Učio bi pred njim od Kur'ana. Fa idha laqiyahu Jibril alayhi salam kana ajwada bil khair min ar-rih al-mursalat. Pa što ga opisa? Kaže, pa kada bi susretao Džibrila, nakon tih susreta posebno, kaže, bio bi darežljiviji od kišnog brzog vjetra kojeg Allah pošalje.
I ovdje hadis zastaje. I zato evo, jednu sam poruku kazao, kako nas ljudi opisuju. I druga stvar, subhanala, u Ramazanu Rasulullah sa Džibrilom učio Kur'an. Što je u stvari ovo? Ovo je mukabela koju mi imamo u svojoj tradiciji. To je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ima mukabelu sa melekom Džibrilom. U Ramazanu bi proučio što zna od Kur'ana pred Džibrilom, kojim je Kur'an dostavljao. A znamo da u drugom hadisu spominje da je u zadnjoj godini života dva puta proučio Kur'an pred Džibrilijem Aminom. Što nam ukazuje da je mjesec Ramazan vrijeme posebno za Kur'an. Ako ne možemo doći na mukabelu u svoju džamiju sa zbog ovih okolnosti, možemo da ga učimo u samoći svoje sobe. Nastavimo ga proučiti u Ramazanu, možemo sa svojim ukućanima, možemo preko ovih virtualnih konekcija, hvala Allahu, puno lijepih glasova danas snima učenje Kur'ana. Imamo mogućnost da pratimo učenje Kur'ana. Pitanje koliko nam je to bitno. Ali sad još važnija poenta iz ovoga hadisa i što treba da prenesem u svoje društvo. Kakva je suština tog učenja? Nemojte da naše učenje Kur'ana bude, imam još trancu, još dvije, još pet i proučio sam džuz. Za dana sam odradio svoj posao. Treba insan da čuva, ako može džuz da prouči dnevno, alhamdul, ako može dva, tri, pet, deset je mjera da se hatma prouči u tri dana, to je ono maksimalno, govori maksimalno. To je za one posebne koji mogu možda brzo, koji imaju srca koja vole Kur'an. Ali isto tako, s druge strane, hoću da imate na umu da ako možeš strancu, čuvaj strancu. Ali je bit toga, ne da učiš Kur'an da ispoštuješ strance, da li je to jedna ili je to 20 strane, nego da to te učenje Kur'ana o plemeni da ti imaš osjećaj da si razgovarao sa gospodarom. Bilo je ljudi koji nisu znali, nisu imali prilike da nauče Kur'an i Kerim. Nisu imali prilike, ali bi uzeli Kur'an i veličali ga na način ovo je govor moga gospodara, ovo su riječi uzvišenog gospodara, ovo je Rasulullah nama dostavio. On nije znao, nikad nije mogao da nauči, posebno u sistema ranije gdje ljudima bilo spriječeno da uče Kur'an. Ali je ljubav njegovo srce obuzela prema Kur'anu pa je respektovao taj govor. Možda je bolje kod gospodara kad insan veliča Kur'an bez da ga zna učiti, nego kad ga neko uči bez razmišljanja. I zato ovdje, hajmo dok učimo Kur'an, nek na to bude poruka iz ovoga hadisa, iz ovoga druženja. Dok smo u Ramazanu, sebi se okrenuti. Zanemarimo ljude oko sebe, zanemarimo probleme koje imamo. Hajmo se posvetiti sebi, jer mijenjajući sebe mi mijenjamo ono što želimo u društvu da vidimo najbolje. Da zaista probamo da nas Kur'an oplemeni, kao što je druženje poslanika sa Džibrilom, njega činilo posebno darežljivim. Pa pazite, mi kad učimo, na primjer, Kur'an, mi shvatamo da je najveća blagodat biti svjestan gospodara koji blagodati daje. Jer svakom našem potezu u životu, koraku, sunnet nas uči da mi prije svega se za Allaha vežemo. Nije bit, proučio sam džuz i nema uticaja na mene. Prouči džuz i neka taj džuz te navede na razmišljanje. Neka ti taj džuz jedan ajet, neka te drži taj ajet danas. U džuzu kojeg si danas učio. Ako znaš arapski, izdvoji jedan ajet i njega drži u fokusu. Ako ne znaš arapski, otvori prijevod i kaže ovaj ajet, o njemu danas razmišljam. I taj me ajet danas nosi. I onda ti si u tom razmišljanju već se približio sunnetu poslanika koji kroz druženje sa Džibrilom bio je darežljiv, ali nakon druženja sa njim posebno darežljiv bio. Darežljivost nije samo u davanju imetka, nego darežljivost je u tome da dadneš osmijeh, da dadneš nekome pomoć, darežljivost je u tome da oprostiš nekome, darežljivost je u tome da ne smetaš u najmanju ruku. Evo, ako ne mogu pomoći sa imetkom, sa savjetom, sa osmijehom, sa lijepom riječju, ja te neću odmagati. I to je darežljivost u današnjem vremenu, i to je subhanala golema stvar od nekih ljudi. Ali bitno da imamo na umu, dok kroz učenje Kur'ana mi moramo sebe oplemenjavati. Kada jedeš u Ramazanu iftariš, učiš dovu nakon iftara, jedna od dova jeste hvala Allah koji nas je počastio, dao nam imetak, dao nam hranu, dao nam piće. Ti kroz iftar veličaš, vidiš gospodara. Kada obučeš novu odjeću, sunnet nas poslanika uči hvala Allahu koji mi je dao i opskrbio me sa ovim bez da sam ja to mogao, Allah mi dao. Dakle, ti kad odjeću oblačiš, vidiš kroz to gospodara koji blagodati daje. Kada insan ustane ujutro iz svoje postelje, kaže hvala Allahu koji nam je vratio, vratio mi je dušu nakon što sam preselio bio. Ustajanje tvoje, sjećaš se Allaha. Pred spavanje sjećaš se Allaha, oblačiš odjeću, sjećaš se gospodara, jedeš, sjećaš se gospodara. Dakle, bit učenja Kur'ana nije da se obavi i odradi džuz 7. 8. dana Ramazana, nego da ojača moje srce u svijesti da sve što od blagodati imam, dom je gospodar svih svjetova. I to mi u Ramazanu moramo da jačamo. Kad se pojača osjećaj naše zahvalnosti na blagodatima koje imamo, Allah će nam pomoći da dobijemo i ono što nemamo. Ali gospodar ne otvara blagodati svoje ljudima koji ne cijeni ono što im gospodar daje. I zbog toga, zaista,
je bitno da vidimo kakav utjecaj na nas učenje Kur'anu u Ramazanu ima, mora da nas oplemeni iznutra. I za kraj, volio bih samo da podijelim jedno od poslanika i sallallahu alejhi ve sellem dova, jer evo govorimo kakav je on bio u Ramazanu, posebno učio Kur'an, posebno pojačao namaz, odvojio se od ljudi i razmišljao o svome gospodaru. Na kraju krajeva, prvo objavama je došlo u Ramazanu kad se odvojio od ljudi dok je bio na neki način u izolaciji. Dvije su vrste ljudi koji rade dobra djela. Robova čestitih. Prva vrsta ljudi su oni koji rade dobra djela radi gospodara, ali sa teškoćom. Pa ustane na sehur i ustane na sabah i kaže, dobro, esalatu, hajru mine neum. Namaz je bolje od spavanja, ja ću to obaviti, ali ono sa mrzovoljom, sa teškoćom, pa čak i prigovori možda. I on se bori sa svojim nefsom, ali on ustane i obavi namaz. Treba da dadne zekat i bude njegovo srce, on će dati zekat jer zna da me Allah naredio, ali srce njegovo je tužno jer se razdvaja sa 10, 20, sa 100, 200, 500, 1000 maraka, koliko me Allah već dao za imetka. Dakle, pojenta u tome, on će obaviti tu obavezu jer me Allah naredio to i on to radi, Allah radi i on ima nagradu kod gospodara jer se bori sa svojim nefsom, ali u isto vrijeme ima veći stepen, a to je stepen onoga što je poslanik alejhi salatu vesselam nas naučio. Kaže gospodar u Kur'anu, wa'alemu enne fikum rasulallah, znajte da je među vama Allahu poslanik. I onda kao da nam Allah objašnjava kad će u nama biti sunnet poslanikov istinski. I onda gospodar kaže, walakinna Allahe habbebe ilaykumul imane, zaista je gospodar svih svjetova vama omilio iman. U nastavku ovih ajeta, kao da nam Allah kaže, među vama je Allahu poslanik i živite njegov sunnet kada vam se omili iman u vašim srcima. I zato je Rasulullah učio da u Allahume habib ilajna iman. Allahu, omili nam iman. E to mi hoćemo u Ramazanu. Ovo je poruka ljudima koji klanjaju, koji poste, koji daju zekat, koji uče Kur'an. Ljudima koji su već na namazu, ljudima koji znaju za Allaha. Ali su dvije vrste čestiti. Oni koji se bore sa svojim nefsom i kod Allaha imaju nagradu. Idu koračuju prema džennetu i Allahom zadovoljstvu. Ali je još veći stepen oni koji su zaista osjetili da je među njima, da je u njima sunnet Allahu poslanika. Oni koji iman omili su njihovim srcima. I onda on ustaje na sabah sa zadovoljstvom. On zaposti sa zadovoljstvom. On daje zekat, odvoji se od nekoliko stotina maraka, 1000, koliko mu Allah dao imetka. I on je zadovoljan, ne žali za tim, jer ispunio Allahu naređenje, Allahu obavezu prema njemu i s druge strane zna da će mu Allah to nadoknaditi. On oprašta ljudima, ne zato što me bori se sa svoj, ali oprašta jer zna da gospodar to voli. E dajte da se potrudimo u mjesecu Ramazanu, da se zaista iman da uđe u naše tijelo, da iman se pomiješa sa našim mesom, sa našim krvlju, da iman kola kroz naše srce, kroz naše biće i da budemo od ljudi koji zaista iz Ramazana će izaći oslobođeni od robovanja bilo čemu drugom osim robovanja gospodaru svih svjetova. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogni, da nam omili iman u našim srcima, da budemo darežljivi u Ramazanu, posebno da budemo darežljivi i dobri kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da popravimo svoj odnos prema drugim ljudima, da popravimo odnos prema Kur'anu, da izađemo iz Ramazana, a da nam gospodar svih svjetova upiše da smo od onih s kojima je on zadovoljan i da budemo od onih robova njegovih kojima će na sudnjem danu on kazati, ovo su vrata koja su samo za istinske postače pripremljena, vrata Er-Rejan, uđite na ta vrata, ja sam sa vama zadovoljan i vječno tu ostanite, za vas nema straha i nema tuge. Amin, Rabbel Alemin.